Iako su se pojavile čarsijske priče da futboleri Tanas Korajića neće zapinjati protiv Lužnice u 21. kolu zone Jug jer se gosti grčevito bore za opstanak, na terenu nije bilo tako. Pirotske topđije odigrale su pošteno, istina ne na svom nivou iz nekih prethodnih utakmica, pa je susret završen nerešeno 1-1. Rezultat kojim ni jedni ni drugi nisu bili zadovoljni. Bilo je mnogo nervoze. Mi smo ušli nervoznu utakmicu, prvo polovreme jedno od najslabijih koji od kako sam ja na klupi. Nisam zadovoljan bio, nisu bili tačni pasosi, mi to ne igramo uopšte što je bilo u prvom poluvremenu. Mnogo nervoze, kao da nama gori pod nogama, umjesto da smirimo loptu, da mi dođemo kroz igru, kroz pas igru do njihovog gola. Oba gola postignuta su u drugom poluvremenu. Tanas Korajić je poveo preko Cenića u 70. Gosti su 5 minuta kasnije izjednačili iz penala. Strelac je bio iskusni Đokić. Sudija Stanković iz Leskovca ispustio je konc utakmice iz svojih ruku. Bilo je incidenata, pokazao je nekoliko kartona, pa su susret pre poslednjeg sudijskog zvižduka završili Ćirić i Đorđević. Do kraja utakmice bilo je prilika na obe strane. Popović je propustio najbolju za Tanas Korajić, a onda u 90. minutu Mitić neverovatnu priliku za goste. Ostalo je Tanas Korajić Lužnica 1-1. Za pirotske topđije ovo je izuzetno uspešna debitantska sezona u zoni Jug. Igraće do kraja časno i pošteno za afirmaciju kluba. Pa mislim da je sjajna, ne bih da je sad pokvarimo na kraju. Trudit ćemo se i borit ćemo se do kraja, igraćemo pošteno. Pa mislim da ćemo tu od 4. do 6. mesta je realan plasman naše ekipe. Lužnica su juče predstavili u dobrom svetlu. Šteta je što su na začelju tabele sa malim izgledima da izbegnu ispadanje. Narednog vikenda Lužnicu u Babušnici dočekuje brzi brod, a Tanas Korajić igra u Dimitrovgradu sa ekipom Balkanskog.